I pozdrav ste, ja sam Nick X Dorav, te vano to video danas kao je, znajte, počnem serijal čudni aplikaciji ili interesni aplikaciji koji kako se išao se ne znam to, znači najdov je na aplikacija Fortnite Densoj, samo to uključit, evo, inače pozdrav do ovoj čovjek što ke vizlizi na ekranu, dokoliko sadate i vi da ste na ekran, samo uključite zvonče to, like, subscribe to ako veke ne ste i napišite nešto dolu i Nick X Family. Da. Znači ti izgleda dvaka aplikacijata i so svakoje gledanje znači na aplikaciju, inače ako rečite deka zašto ne snimaš tu rekorde to ne znam vaka mi je baš polubo da mi pokažem i sve to samo tamo što je počisto i sve ovdje vaka što mi izgleda, ne znam isto to je znači te kako izgleda to i sve to imate različni densoj od sezona 4 na primjer sezona 3, sezona 2 imate ovdje kako nekoj gemoj. Evo ovdje gemoj što se ovdje i su svakoje gledanje, evo su svakoje gledanje se dobive gemoj znači ima dosta interesni ovdje kao da se vikate, evo ova, čekaj samo mi se uključi neko, ja dobro evo meni ovaj dance mi je na primjer interesan znači imat baš interesni, imat emotes. Ona kao deb ne, ili mislim to neka je. Gledajte. Gledajte kako izgleda to. Ne je lošo, imate skinuj plus. Sama sučita to da. Dobro, skinuj, valor nekoj si, ne znam što je ova točno, da li vaka se vikend skinuje ve. Dobro, ne je bitno, znači sve vi pišite za koja je John Wick, mislim nek tako se vika, še je Rex. Evo Rex, evo kad povoda se gled, Rex tako se vika, to je Dark Voyager nekako, ne znam, evo kako izgled, znači sve to, da vidim skin od sezona 4, da, evo veći, uborek ovdje kao imati od sezona 4, od sve, evo ovako. Vaga puvom, znači ti ima baš interesna aplikacija, ovaj skinov najmnogo mi se svijet, zato što imate jedno ko, onaj čekano, ko za boj jedno drugo i baš mi se svijet, evo kako izgled, sve to, nije loša aplikacija, a i ovaj ne mi je loš, ovaj mi se svijet. Da, znači to bi bilo to za ova aplikacija, se nadam da uživate u ovom video, stavite like, stavite subscribe, kako što kažem, ako sagate da ste u osnovno video, pozdravite nešto jedno drugo, opalite samo like, opalite subscribe, a nije se gledam se na to video, rapapapapa i rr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 r